Još jedan nož u Gastasovim leđima, prijateljica ga izdala, Ena Čulić dobila javnu podršku. Novi šok potez. Nenad Marinković Gastas žestoko je zaratio s Enom Čulić, stavio tačku na njihovo prijateljstvo zbog vređanja njegove devojke Anđele Đuričić. Njih dvoje su jedno drugom svašta rekli, a Gastas ju je zakucao na sinoćnim nominacijama na kojim su je također takmičari poslali u borbu za opstanak u elitu. Nakon haosa koji se desio u najgledanijem realitiju u regionu, oglasila se Gastasova nekadašnja prijateljica Katarina Samardžić-Keti i putem svog profila na društvenoj mreži Instagram javno pružila podršku Eni. Majmune, seti se ko te čeka napolju, podrška, napisala je Keti uz Eninu fotku i stavila pesmu grupe Hurikane Favorito, čime je jasno da je dala do znanja za koga navija. Da li je slučajnost da Keti pruža javnu podršku svakome ko zarati sa Gastasom ili ne? Ostaje nam da saznamo.